Kolijevka rukometa u Visokom je državna realna gimnazija koja je u vrijeme rađanja ovog novog sporta bila smještena u zgradi Franjevačkog samostana Svetog Bonaventure u Visokom zajedno sa Franjevačkom klasičnom gimnazijom. Razvoj malog rukometa u Bosni i Hercegovini nije mogao zaobići gimnazijsko igralište koje je bilo u dvorištu škole. U ovo doba gimnazija imala malu i veliku maturu, što danas odgovara školovanju od 5. razreda osnovne do završetka srednje škole. Organizovani rukomet u Visokom praktično počinje 19. februara 1954. godine osnivanjem Srednjoškolskog sportskog društva Mladost pri državnoj gimnaziji. Rukometna sekcija društva odmah se uključila u takmičenja Rukometnog saveza BiH. Nastavnici crtanja Vladimir Jolić i fiskulture Ferid Semić početkom 54. godine formirali su inicijativni odbor za osnivanje sportskog društva pri školi. Učenici i nastavnici su u jednom razredu, današnjoj staroj zbornici koja gleda na baštu samostana, 19. februara te godine održali osnivačku skupštinu i ne sanjajući da će to biti presudno za rukometni sport u gradu. Između prijedloga imena društva, Plamen, Zvijezda i Mladost, opredijelilo se za ovo posljednje na inicijativu Ferida Semića, koji je u Visoko donio niz pozitivnih iskustava iz rada društva pod tim imenom i to pri Višoj fiskulturnoj školi u Zagrebu, gdje se on školovao. Idejno rješenje grba društva dao je Vladimir Jolić. On se založio da boja društva bude zelena, obrazloživši da je zeleno boja mladosti, prirode, izleta i druženja. Usvojeno je da u grbu uz ovu bude i bijela boja. Tako je zelena boja i danas zaštitni znak rukometnog kluba Bosna, dok je bijela rezervna. Društvo je imalo svoje sekcije po granama sporta, a rukometna je bila najjača i najorganizovanija. Osim Ferida i Vladimira, najveći posticači razvoja sporta u školi bio je direktor, profesor Živojin Žalica, a od jeseni 55. godine i nastavnik fiskulture Petar Markotić. Sead Burić, danas 88-godišnjak sa prebivalištem u Brčkom i jedan od pionira visočkog rukometa u pisanju o sportu u Visočkoj gimnaziji, pod naslovom Sjećanje na 50. Voljeli smo sport i iskreno ljudovali, istakao je. Naše prve susrete nikada neću zaboraviti. Bilo je to sa ekipama Visočkog garnizona Jugoslovenske armije i rukometašima Franjevačke klasične gimnazije u Visokom. U mom sjećanju posebno je upečatljivo ostao susret sa ekipom druge Sarajevske gimnazije 9. maja 1954. godine, za koji se može reći da je i prvi zvanični u Visokom. U izuzetno talentovanoj generaciji rukometaša najbolji je bio Fuad Berberović, koji je kasnije postao vrstan fudbaler. Inače, finansiranje rukometnih aktivnosti u to vrijeme vršilo se iz školskog budžeta, a troškove ličnih potreba snosili su sami igrači. Posebnih nagrađivanja nije bilo. Jedina nagrada im je bila moralna podrška, aplauz iz gledališta ili pokoji bijeg sa časa. Prvi treneri su bili nastavnici fiskulture. Oni su čak na neki način i utvrđivali zdravstvenu sposobnost igrača. Kada govorimo o pravilima igre za mali rukomet, možemo reći da su ona postojala i poštovala se, jer je Rukometni savez BiH dostavljao biltene o rezultatima i uputama za napredak igre. Prije prve zvančne utakmice u proljeće 54. godine bilo je nekoliko pripremnih sa garnizonom Visoko i učenicima Franjevačke klasične gimnazije. U ljetopisu gimnazije stoji zapisano da je prva zvančna rukometna utakmica odigrana u Visokom 9. maja 54. godine na dan pobjede nad fašizmom između Mladosti iz Visokog i Elana sportskog društva druge Sarajevske gimnazije. Prepuno gledalište školske omladine i ostalih posjetilaca ispred Franjevačkog samostana bilo je svjedokom rađanja novog sporta u Visokom. Iako poraženi rezultatom 9:25, kao pobjednici izašli su iz ovog istorijskog susreta oni koji su nastupili za Mladost, a to su Malić, Hanđić, Markotić, Berberović, Vuković, Simonović, Mojsilović, Ostojić, Bonić, Burić, Đokić, Perjenda, Vulić i Protuđer sa trenerom, nastavnikom Feridom Semićem. Logično je da su za prve početke bile vezane i brojne revijalne i prijateljske utakmice, a prvo značajno takmičenje došlo je već 30. i 31. oktobra 1954. godine. U saradnji sa Rukometnim savezom BiH, Mladost je kao pobjednik Visočkog sreza organizovalo polufinalni turnir za prvaka Bosne i Hercegovine uz učešće još i klubova Mlada Bosna i Sloga iz Sarajeva i Zenice. Druga grupa sa 4 ekipe imala je takmičenje u Doboju.
Interesantno je da se ovaj turnir organizovao na travnatom fudbalskom terenu gradskog stadiona u Visokom. Rukometno igralište je bilo označeno krečom i to uz liniju prema glavnoj tribini, odakle su se mogle posmatrati utakmice. Pobjednik sa ovih takmičenja plasirao se na turnir u Zagrebu za prvaka Jugoslavije. Zaključno sa sezonom 58-59. Mladost je igrala u sreskim takmičenjima. Na kvalifikacionom turniru održanom 5. i 6. septembra 59. godine u Docu na Laši kraj Travnika, Mladost stiče pravo nastupa 59. i 60. u Sarajevskoj zonskoj ligi. Takvih zona bilo je još tri, Banja Lučka, Mostarska i Tuzlanska. Apsolutni prvak Bosne i Hercegovine igrao je kvalifikacije za ulazak u prvu saveznu ligu Jugoslavije. Te jeseni 59. godine rukometaši će još igrati pod imenom Mladost, ali već krajem godine u registracionim dokumentima igrača iz decembra 59. godine srećemo naziv Bosna, jer su oni tada svi preregistrovani na novo ime kluba. U ovoj takmičarskoj godini 59-60. prvi put je angažovan i trener sa većim rukometnim iskustvom. To je bio Ivica Pauković iz Sarajeva, reprezentativac u velikom rukometu. Vrijedno je podsjetiti se da su se od 54. do 59. godine rukometni treninzi i utakmice održavali na igralištu gimnazijskog dvorišta Franjevačke gimnazije, a u sezoni 59-60. na šljaci rukometnog igrališta Garnizona Visoko. Ono je bilo locirano u blizini današnje ulice Sarajevska. Spomenuti je značajno i sporadično treniranje u Adi ispod Partizana na ušću rijeke Fojnice u Bosnu, gdje nije bilo elemenata za teren 40x20 metara. Od jeseni 60. do proljeća 62. godine Visočki rukomet se igrao na igralištu od Šljake na Kraljevcu u dvorištu tamošnje osnovne škole, gdje je i danas ali asfaltiran. Tu je 19. februara 61. godine odigrana i prva međunarodna utakmica Bosna-Lille iz Francuske, što je bio jedan od najvećih događaja u gradu tog vremena. Ne zaboravimo da u to vrijeme u Visokom nije bio niti jedan televizor. 29. novembra 61. godine uz državni praznik tadašnji predsjednik Narodnog odbora opštine Visoko Nikola Radosavljević u ime opštine dodjeljuje rješenje klubu o trajnom korištenju travnate livade u sklopu gradskog stadiona sa obavezom da klub na tom mjestu izgradi svoje rukometno igralište. Tako je i bilo. Od jeseni 62. godine sva zbivanja prešla su na u ljeto asfaltirano rukometno igralište na gradskom stadionu u Lukama. Zaštitna ograda oko asfaltne plohe postavljena je u aprilu 65. godine, a betonske tribine prema fudbalskom terenu između 20. juna i 9. jula iste godine. Kasnije će tribine biti izgrađena i na suprotnoj strani terena, prema ulici. U međuvremenu se izgradila zgrada sa dvije slačionice i kancelarijom u sklopu stadiona, na vlastitom zemljištu, 50 metara od rukometnog igrališta. Na taj način, mladi rukometni kolektiv je sobstvenim sredstvima izgradio svoj dom i igralište koje i danas postoje i koriste se u ljetnom periodu. Što se tiče objekta kluba, postoji realna ambicija rušenja i izgradnje na istom mjestu savremenog višenamjenskog sadržaja. Rukometni klub Bosna Visoko je 64. godine pokretač i jedan od osnivača današnjeg Sportskog saveza grada Visoko. Takmičarske 64. i 65. godine klub postaje članom prve lige Jugoslavije nakon prvog mjesta u Republičkoj ligi BiH i ubjedljivim prvim mjestom na kvalifikacionom turniru u Visokom jula 65. godine uz učešće Bečeja, Slavije iz Petrinje i Partizana iz Slovengradeca. Iste godine Bosna senzacionalno osvaja kup BiH pobjedom u finalu nad renomiranom Sarajevskom Mladom Bosnom. Zatim pobjeđuje Partizan i Slovengradeca pa Evropski Zagreb. Međutim, gubi dva finalna meča Kupa Jugoslavije od zagrebačkog Medveščaka, prvo u Visokom 18. maja 65. i u Zagrebu na dan Mladosti 25. maja. 7. aprila 65. godine rukometni klub Bosna dobiva i najveće priznanje grada, 7. aprilsku nagradu. U ljeto 67. godine Nevzat Sirča nastupa za seniorsku reprezentaciju Jugoslavije. Njemu se u ovom značajnom, ali kratkom prefiksu reprezentativca 70. godine pridružuju Ranko Antović i Kemal Vražić. Zdenko Antović ostvaruje četverogodišnji staž u najjačoj jugoslovenskoj selekciji od 76. godine. Uz njih klub daje više omladinskih reprezentativaca Jugoslavije, a to su Fikret Hurem, Ismet Semić, Nenad Maksimović i Zdenko Antović. Istovremeno, za reprezentaciju BiH nastupalo je i na desetine bosnijskih igrača.
Za Visoko je značajno što ga je klub predstavljao na mnogim evropskim turnejama i turnirima sredinom 60. godina, kada su putovanja bila izuzetno rijetka. 11. maja 70. godine Radnički savjet tekstilne industrije Vitex donosi odluku o preuzimanju kluba pod patronatstvo. Narednih 21 godinu Vitex postaje značajan sponsor. Iz ovog perioda ostaće zabilježena osvojena titula pionirskih prvaka Jugoslavije i to u Beogradu juna 71. godine. Izuzetno značajne su i dvije vicešampionske titule sa juniorskih prvenstava Jugoslavije iz Sombora 72. i Pančeva 74. godine. Zbog slabije gol razlike nakon sezone 71-72. rukometni klub Vitex ispada iz prve lige Jugoslavije. Nakon briljantnog povratka u prvu ligu, sljedeće 72-73. godine pomalo se oprašta slavna generacija, a dolazi treća. Veliki broj pionirskih i juniorskih titula BiH i četvrto mjesto seniora u sezoni 74-75. u tada najjačoj evropskoj ligi okarakterisaće nastupajući period. Okosnicu reprezentacije Bosne i Hercegovine tada čine visočki igrači na popularnim i redovnim prvenstvima Republika Jugoslavije, gdje je BiH bila neprikosnovena. Zbog nedostataka sportske sale u Visokom, treniranje i igranje svih svojih utakmica se organizuje u Sarajevu i Zavdovićima, a kasnije u Hadžićima i Vogošći. Nastupaju sušne rezultatske godine. Četvrta generacija koja je stasala imala je najslabiju podršku upravnog odbora kluba i grada. Nakon propalih ideja o adaptaciji dva hangara na periferiji Visokog te nerealizovane izgradnje dvorane ispod današnje gimnazije, rukometaši se odriču mnogobrojnih mjesečnih stipendija u Fond za izgradnju dvorane, ne bi li podstakli gradske strukture za izgradnju zatvorenog sportskog objekta. Konačno, opština raspisuje samodoprinos. Dvorana se počinje graditi na današnjem mjestu. Izgradnja kulturno-sportskog centra Mladost ulijeva nadu, ali bilo je potrebno početi sve iz početka. Kulturno-sportski centar Mladost otvara vrata rukometu 86. godine. 1991. godine na Skupštini 3. jula klub dobiva novo staro ime, rukometni klub Bosna Visoko. Ali dešava se nešto što niko nije mogao predvidjeti. Rat u Bosni i Hercegovini prekinuo je aprila 92. godine takmičarsku sezonu 91-92. to je takmičenje u drugoj ligi Jugoslavije. Četverogodišnji plan i projekat ulaska u prvu ligu Jugoslavije dobiva nepremostivu prepreku i epilog zvani raspad Jugoslavije. Time su potopljeni svi planovi za budućnost. Period od aprila 92. do aprila 94. godine je vrijeme prinudnog mirovanja. Zgrada kluba na gradskom stadionu uslijed ratnih dejstava je oštećena, veći dio dragocjene pisane arhive je uništen. Spašen je veći dio trofeja i pehara, svjedoka uspjeha u 40-godišnjoj prošlosti. U ratu stasa peta rukometna generacija, a kasnije se rađaju nove. Predsjedništvo kluba 19. aprila 1994. godine donosi odluku o aktiviranju svih selekcija. I pored granatiranja počinju treninzi. 18. maja te 1994. godine starta i rukometna škola unutar kluba pod nazivom Novi Val. Ona će se kasnije odvojiti od kluba. Paralelno, u rukometnom klubu Bosna nastavit će egzistirati vlastiti rukometni pogon. Od 95. godine klub se takmiči u prvenstvima Bosne i Hercegovine, kao nove države rukometno podijeljene na tri, a kasnije dva dijela. Uopšte gledano, nakon rata u BiH, rukomet je za Visoko donio niz značajnih rezultata u svim kategorijama. Bosna je završetkom sezone 2001-2 bila daleko najuspješniji rukometni kolektiv u državi. Nažalost, čitave sportske javnosti Visokog od jeseni 2002. nastupa rezultatski i organizacijski pad kluba koji će kulminirati u proljeće 2005. godine. Iz zlatnog perioda seniora nakon rata u BiH treba izdvojiti dvije seniorske titule šampiona 97. i 99. godine. Osim toga, klub je bio pet puta vicešampion države 96., 98., 2001., 2. i 7. godine. Kup Bosne i Hercegovine osvojen je tri puta 95., 98. i 2001. godine. Ako se ovome dodaju oni iz perioda Jugoslavije 65., 68., 71. i 82. godine, ukupno ih je 7. U posljeratnom periodu u Visoko dolazi 16 titula prvaka BiH u mladim kategorijama. Na mediteranskim igrama 97. godine za Bosnu i Hercegovinu su iz rukometnog kluba Bosna učestvovali Edhem Sirčo, Mahir Đuđo, Mehmet Greda i Adis Hadžić, kao i selektor Nevzat Sirčo, ljekar dr. Sead Mehićević i fizioterapeut Asim Kapetanović.
Bosna je bila i suorganizator 11 zvaničnih utakmica seniorske reprezentacije BiH u Kulturno-sportskom centru Mladost i to u raznim kvalifikacionim ciklusima, a jednom je bila domaćin i utakmici ženskih selekcija Bosne i Hercegovine i Portugala. Klub je organizovao bezbroj okupljanja raznih selekcija BiH, upriličio niz utakmica ovih kategorija u Kulturno-sportskom centru Mladost, organizovao je veliki broj završnica državnih prvenstava u svim omladinskim kategorijama. Izgradnjom dvorane u Franjevačkoj gimnaziji rukom je se ponovo vratio i na staro mjesto, tamo gdje se rodio. U saradnji kluba i gimnazije organizovali su se mnogi turniri, pripreme klubova kao i reprezentacija. Klub je u svojoj 70-godišnjoj istoriji imao 28 seniorskih trenera i mnogo više onih u omladinskim pogonima. Po stažu kod seniora ističu se Nevzat Sirčo sa 16 godina, Srđan Praljak sa 10, Zdenko Antović sa 9, te Senad Skopljak sa 6. Na rukovodećem mjestu kluba do danas su bile 24 osobe, od toga dvije žene. Najduži staž od 11 godina imao je Murat Hanjalić, nakon njega Ismet Kapetanović sa 8, te Amir Zukić sa 6 godina. Ponos visočkog muškog rukometa je i veliki broj odigranih međunarodnih utakmica. Prva internacionalna utakmica u visokom odigrana je na 7. godišnjicu formiranja kluba 19. februara 61. godine. Nakon toga bilo ih je još 166. Ti susreti su se održali u 15 evropskih zemalja. U evropskim kupovima odigrano je 20 službenih seniorskih susreta, od toga 11 u visokom. Mlade selekcije visočkih rukometnih klubova odigrale su do danas 638 međunarodnih utakmica. Ovi susreti su se održali u 18 različitih evropskih zemalja. O prvim početcima, to jest iz doba mladosti, za vjerodostojnost svih podataka treba zahvaliti tadašnjem direktoru visočke gimnazije Živojinu Žalici, koji je rukometna dešavanja upisivao u ljetopis gimnazije koji i danas postoji. Najviše fotografija iz tog perioda sačuvao je Slobodan Vasiljević. Treba zahvaliti velikom broju izvještača i dopisnika, ali prije svega sportskom novinaru i amaterskom fotografu Zoranu Beatoviću, koji je iza sebe ostavio na stotine fotografija i hiljade novinskih članaka, izvještavajući za mnoge jugoslovenske listove. Treba istaći visočki informativni list Naš život, koji je imao 53. godine izdanje 8 brojeva, a od marta 63. do februara 88. još 248. Nakon rata u Bosni i Hercegovini pojavljuju se nove novinarske snage vezane za pojedine portale i naročito radio televiziju Visoko koji promovišu naš klub. Grad Visoko je ponosan na svoj klub.